A predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić otputovat će sutra u Brisel na samit Evropske narodne stranke, gdje će između ostalih razgovarati i sa predsjednikom Evropske komisije Jean-Claude Junckerom i njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Ivanić kaže da će sagovornicima predočiti prijedlog da se plan reformi podijeli na dvije ili tri faze i da nakon svake od faza treba uslijediti neka nagrada Bosni i Hercegovini, odnosno njenim građanima. A naravno da ću ja iskoristiti priliku da svima njima, posebno u kontekstu ovog pozitivnih vijesti od danas, kažem šta nam je plan. A plan Bosne i Hercegovine je da napravimo taj program ekonomske reformi, da ga u narednih godinu do dvije dana, ispunimo i da za dvije godine podnesemo prijavu za status kandidata i dobijemo status kandidata, što mislim da bi bilo izuzetno bitno i oko toga postoji neka vrsta opšte političke saglasnosti.